Dejan, Sanja i Saša su tri mlada entuzijasta koji na jedan moderan i originalan način vode školicu fudbala Sportiko. Ono što ih izdvaja i po čemu se razlikuje od drugih klubova slične orijentacije jeste specifična metodologija treninga i vaspitanja dece preuzeta iz savremene nemačke škole fudbala za najmlađi uzrast. Samo dva kluba u Srbiji praktikuju ovu metodu, sportski klub Fitness i školica fudbala Sportiko. Dejan Pavlović i Saša Komarov su diplomirani treneri, dok je Sanja Simeunović master vaspitač. Dejan i Saša su svoje obrazovanje stekli pored renomiranih sportskih pedagoga, doktora Voje Milosavljevića, magistra Aleksandra Miloševića i profesora Dejana Dimitrijevića, zahvaljujući kojima su se upoznali sa savremenim svetskim tendencijama i praksom. Školica fudbala Sportiko obuhvata mališane od 5 do 12 godina i kao primarni cilj ima biopsihosocijalni razvoj deteta. Da bi se ostvario ovaj primarni cilj, potrebno je uspostaviti složenu korelaciju povratnih informacija između deteta, trenera vaspitača, porodice i škole. Kao jedan od ciljeva, Dejan Pavlović ističe etapu početne pripreme u kojoj deca prvo uče da pravilno hodaju, gaze i trče, fizički se oblikuju, a onda stiču i osnovna znanja tehnike fudbala. Školica fudbala Sportiko, pored obuke tehničkih fudbalskih elemenata, poseban značaj pridaje razvoju opšte koordinacije. A razvoj opšte koordinacije je preduslov za pravilan razvoj deteta u narednim etapama sportskog razvoja. Naša obuka daje benefit svim lokalnim fudbalskim klubovima, jer će na ovaj način dobijati fudbalski formirane pionire za svoje mlađe selekcije, poručuje Dejan Pavlović, trener sa UEFA dozvolom za rad. Dok su Pavlović i Komarov zaduženi za sportsko-obrazovni aspekt školice fudbala, Sanjino zaduženje je kreativno-pedagoški centar, to jest stvaranje i negovanje prijatnih emocionalnih stanja kod dece, kao što su zadovoljstvo, radost, vedro raspoloženje, zatim razvijenje intelektualnih kapaciteta u skladu sa razvojnim potrebama, mogućnostima i interesovanjima, razvijanje pozitivne slike o sebi i izražavanje empatije i razumevanja za druge. Pedagoško-kreativne radionice koje se sprovode svake subote imaju dve uloge. To je edukativna i kreativna. Cilj nam je da kod dece razvijamo, negujemo i podstičemo stvaralaštvo i slobodu govora. Naravno da tu je onaj edukativni deo, radimo u malim grupama na različite teme uglavnom biraju deca i na taj način sistematizujemo, proširujemo i negujemo njihovo znanje. U Sportiku posebno ističu ulogu trenera i vaspitača. Trener kao model, kao ličnost mora imati pozitivan pristup u radu sa decom. To podrazumeva strpljenje, smirenost i na kraju ljubav. Deca moraju osetiti da ih trener voli, jer ako trener ne zna da iznese putem emocija svoje zamisli i ideje, neće uspeti da sprovede plan. Deca ne žele stres. Na treningu je jako bitan radost, sreća, zabava. Da deca steknu utisak kao da se igraju u školi, u ulici, parku. Da kroz igru i zabavu uče fudbalske veštine. Očigledno, školica fudbala Sportiko nije običan fudbalski klub. Osim učenja fudbalskih veština, ovde se puno radi na stvaranju sportskog karaktera, socijalizaciji i formiranju pozitivnih ličnosti. Da sve nije samo slovo na papiru, uverila se i naša novinarska ekipa koja je prisustvovala na nekoliko treninga i radionica u Sakulama i Opovu. Za sve zainteresovane, kontakt telefoni su 061 13 57 060 i 060 66 70 504. Dejan, Saša i Sanja vam poručuju, dođite, Sportiko vas čeka. Niko ko?